ima sposobnost da održi konstantnom svoju telesnu temperaturu bez obzira na to kakva je temperatura okoline u kojoj se nalazi. Ta njegova sposobnost je posljedica postojanja takozvanog termoregulacionog mehanizma koji predstavlja jedan složen sistem u koji su uključeni više sistema i više organa. Najčešći problemi koji nastaju kada neko boravi u uslovima visoke spoljašnje temperature jesu sunčanica i toplotni kolaps. Osobe kojima se ovo češće dešava nego drugima su mlade osobe, stare, osobe koje imaju neke hronične bolesti i osobe koje imaju neku terapiju, kao i rekonvalescent, znači oni koji se oporavljaju od nekih teških bolesti. Sunčanica se manifestuje glavoboljom, a nastaje najčešće kao posljedica izlaganja poglavine, znači nezaštićene glave, visokoj temperaturi, najčešće je to temperatura sunca. Toplotni kolaps je nešto što se često viđa u sklopu sunčanice ili izolovano, i manifestuje se kratkotrajnom omaglicom ili gubitkom svesti u priboravku u uslovima visoke temperature. Prva pomoć u ovakvim situacijama jeste sklanjanje takve osobe iz prostora koji je pretopao, znači ako se radi o spoljnoj temperaturi, onda u hladovinu. Ako je osoba pri svesti, treba joj dati da pije vodu, hladiti je i tražiti pomoć. Ređi poremećaj koji nastaju u uslovima boravka čovjeka u sredini koja je sa visokom temperaturom jesu toplotni grčevi i toplotni udar. To su znatno ozbiljniji zdravstveni problemi nego ova dva koja sam ranije spomenula. Toplotni grčevi se viđaju najčešće u osoba koje rade neke fizički zahtevne poslove u sredini koja ima visoku temperaturu i pri tome piju dosta vode. Ovo je situacija koju viđemo kod džogera, kod maratonaca i eventualno kod ratara. Šta se ovdje dešava? Najbolji način za termoregulaciju kada čovjek boravi u uslovima visoke temperature jeste znojenje. Ako neko pri tome fizički radi, on se ekstremno mnogo znoji, a pijući vodu, on unosi samo vodu u organizam, a ne i so koju gubi znojenjem. Tako da, toplotni grčevi koji se viđaju u ovakvih ljudi jesu grčevi poprečno prugaste muskulature, u prvom redu nogu, ponekad i trbuha i ruku. Vrlo su bolni. Prva pomoć se sastoji u tome da takvoj osobi damo da pije slanu vodu. Toplotni udar je najteži oblik poremećaja zdravlja koji nastaje kao posljedica boravka čovjeka u uslovima visoke temperature. On se dešava onda kada je temperatura visoka i vlažnost vazduha izuzetno visoka. Tako da najpotentniji termoregulacioni mehanizam, znači znojenje, ne dolazi u obzir.